Poštovani gledalci radio i televizije Stara Pazova, pratite vesti. Moje ime je Slobodan Stanković. Predsednik Vlade Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je danas delegaciju Atlantskog saveta iz Vašingtona koju predvodi izvršni potpredsednik Damon Wilson. Premijer Vučić je delegaciji koja u Beogradu boravi u okviru studijske posete regionu ukazao na političko-bezbedonosnu situaciju na Zapadnom Balkanu i istakao čvrsto opredeljenje Vlade Srbije da svojim radom doprinosi regionalnoj stabilnosti i razvoju. On je izrazio zahvalnost Sjedinjenim Američkim Državama na dosadašnjoj podršci ekonomskim reformama i evrointegracijama Srbije. Srpski premijer je izneo uverenje da će unapređenje bilateralnih odnosa biti nastavljeno i kroz uspešnu saradnju sa novom američkom administracijom. Vučić je posebno iskazao nadu da će se povećati ekonomska saradnja i da će američke kompanije, s obzirom na dobre ekonomske pokazatelje srpske privrede, pokazati još veće interesovanje za ulaganje u Srbiji. Delegacija Atlantskog saveta iz Vašingtona, koju čine predstavnici republikanaca i demokrata, prenela je zahvalnost premijeru Vučiću na naporima koje ulažu u očuvanju i napređenju regionalne stabilnosti. Na sastanku je učestvovao i ambasador SAD u Srbiji, Kyle Scott. Pokrajinska vlada na današnjoj sednici koju je predsedavao Igor Mirović usvojila informaciju o izvršenju pokrajinske skupštinske odluke o budžetu autonomne pokrajine Vojvodine za 2016. godinu. Prema ovom dokumentu tekući prihodi i primanja budžeta su sa prenetim sredstvima iz ranijih godina ostvareni u iznosu od 62,8 milijardi dinara. Rashodi i izdaci budžeta izvršeni su u iznosu od 57,03 milijarde dinara, a planirani budžetski deficit za 2016. godinu iznosi 3,1 milijardu dinara. Ostvaren je budžetski suficit u iznosu od 2,4 milijarde dinara. Budžet za 2016. godinu realizovan je kroz 60 programa sa 199 programskih aktivnosti i 51 projektom, a konačan finansijski rezultat i svi ostali pokazatelji poslovanja pokrajinskog budžeta biće utvrđeni završnim računom budžeta za 2016. godinu. Na današnjoj sednici pokrajinske vlade usvojen je i predlog rešenja o iznosu novčane pomoći porodicama u kojima se rodi treće dete, čime je nakon isplaćenih svih obaveza za prethodnu godinu počinje isplata od 12.000 dinara mesečno u 2017. godini. Oko 4.200 porodica u Vojvodini ostvaruje pravo na ovu pomoć za koju je u pokrajinskom budžetu planirano 660 miliona dinara. A do 13. februara otvoren je javni konkurs za finansiranje i sufinansiranje učešća ili organizovanje kulturnih manifestacija, projekata i programa za 2017. godinu. Konkursna dokumentacija može se preuzeti na zvaničnoj internet stranici opštine Stara Pazova ili neposrednim preuzimanjem na infopult opštinske uprave Stara Pazova. Prijave na konkurse podnose neposredno na pisarnici opštinske uprave Stara Pazova ili putem pošte na adresu opštinska uprava Stara Pazova, odeljenje za društvene delatnosti, kulturu i informisanje Svetosavska 11 22300 Stara Pazova, u koverti naslovljeno sa prijave na konkurs za finansiranje i sufinansiranje učešće ili organizovanje kulturnih manifestacija, projekata i programa od interesa za opštinu Stara Pazova za 2017. godinu. Opština je ove godine opredelila značajna i planirala značajna sredstva za razvoj kulture na našoj teritoriji. Raspisali smo konkurs za kulturne manifestacije od opšteg interesa za opštinu Stara Pazova, gde će moći da učestvuju svi kako pojedinačno pregaoci kulture, ima i pisaca, imamo umetnika, tako i kulturno umetnička društva, pozorišna amaterska društva na teritoriji opštine. Tu smo predvideli sredstva oko 4,5 miliona dinara. Juče je lokalna samouprava raspisala i javni poziv za dodelu jednokratne novčane pomoći mladim talentima u oblasti kulture i umetnosti. Pravo na dodelu pomoći imaju studenti starosti do 26 godina sa prosečnom ocenom najmanje 9.0, diplomom najbolji student fakulteta, najbolji student univerziteta umetnosti, nagrade sa priznatih takmičenja u zemlji i inostranstvu. Svi kandidati moraju imati prebivalište na teritoriji opštine Stara Pazova najmanje 2 godine, ispunjavati uslove predviđene odlukom o načinu pružanja pomoći mladim talentima u oblasti kulture i umetnosti. Za ovaj fond je određeno 2,5 miliona dinara, za 500 hiljada dinara više nego prošle godine. Prijave se mogu podneti do 24. februara. Sinoć je u biblioteci Petar Petrović Njeguš u Novoj Pazovi, koja je inače ogranak Narodne biblioteke Dositej Obradović u Staroj Pazovi, otvorena je izložba slika i crteža dečije likovne radionice Centra za edukaciju dece Kaleidoskop, čiji je osnivač Marija Gužvica, nastavnica likovnog. Maštovite slike i crteže urađene različitim tehnikama izložilo je 10 mališana, koliko za sada broji ova radionica, u kojoj oni, osim upoznavanja sa umetnošću, imaju priliku da kroz druženje i rad razvijaju i svoju kreativnost. Izložbom je obeležena prva godišnjica rada likovne radionice,
Kovačica, njeni polaznici učili su osnovnim likovnim tehnikama i poznatim slikarima. Čitali su i ilustrovali priče, posećivali kolonije i izložbe, istakla je nastavnica Gužvica. Posebno je interesantno to što jedan deo izloženih radova posetioci mogu u narednih mjesec dana da vide spolja kroz izlog, a drugi tek kada uđu u biblioteku. Film Vrati sezone, drugi deo kultnog filma Zona Zamfirova iz 2002. godine, samo nedelju dana nakon beogradske premijere, stiže na Pazovačko platno. Prve projekcije biće sutra i preko sutra u Starim Balovcima, zatim 4. i 5. februara u Staroj Pazovi, a za nedelju je najavljen i dolazak glumaca u Staru Pazovu. Početkom naredne nedelje film će biti prikazan i u Novoj Pazovi. U zaostaloj utakmici 11. kola Superlige odbojkaški Jedinstvo i Stare Pazove savladali su Ribnicu i Kraljevu sa 3-1 i tako načinili jedno od najvećih iznenađenja u prvenstvu. Bila je ovo treća uzastopna pobjeda Staropazovčana od početka drugog dela prvenstva. Nakon 13 odigranih kola Jedinstvo ima 4 pobjede i 9 poraza i sa 15 bodova se nalazi na 7. mjestu na tabeli. U narednom kolu u subotu Jedinstvo će u Staroj Pazovi igrati protiv Spartaka iz Ljiga. U prvoj utakmici 14. kola Superlige odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove će sutra u derbiju igrati protiv Tenta u Obrenovcu. Jedinstvo se nalazi na prvom mjestu na tabeli sa 11 pobjeda i 2 poraza i ima 34 boda, dok je Tent četvrti sa 24 boda. Utakmica u Obrenovcu će početi u 18 časova uz direktan prenos na drugom kanalu RTS-a. Sutra umereno i potpuno oblačno, tople i suvo, vetar će biti slab i umeren, južni i jugoistočni, jutarnja temperatura 3 stepena, najviša dnevna temperatura oko 12 stepeni. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova, ostanite i dalje uz naš program.